Retrospektivna posthumna izložba radova grafičara Petra Martinovića bit će otvorena večeras u Podgorici. On je bio pripadnik prve generacije likovnih umjetnika školovanih u Crnoj Gori i jedini grafičar tada na našim prostorima. Detalje ćemo saznati od naše Ane Joksimović. Ana, gdje će izložba biti otvorena i u koliko sati? U pitanju je galerija NVO Katarinine Čarolije u 20 sati, ulica Miljana Vukova, broj 9. Mislim da su ovi detalji u stvari najvažniji za sve one ljubitelje grafike i uopšte umjetnosti. Naša sagovornica je Katarina Ivanović, predsjednica NVO Katarinine Čarolije, koja će nam naravno kazati više detalje, kako u izložbi, tako i o samom umjetniku. Dobar dan i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. I hvala vama što ste došli u posjetu. E, čas mi su potomci grafičara Petra Martinovića koji je preminio 11. godine izabrali ovu moju galeriju za retrospektivnu izložbu koju će otvoriti storičarka umjetnosti gospođer Lucija Đurašković. Ovaj, sad ću još dodati odmah, izložba će trajati narednih 10 dana i bez obzira na praznik prestojeći, znači od, bit će otvorena svakog dana od 15 časova do 20. Koliko ukupno radova, Eto možda to da otkrijemo našim gledocima i šta su glavni motivi? Pa ovako, ima ukupno oko 42 rada a, i to su većinom grafike kao što je vidite, s tim što je a, na pojedine grafike dodat, do, a, kombinovao znači sa bojom. Ovo ovaj, je Petar Martinović, njeguje klasična vrijednost i grafike. U svoje vrijeme on je bio jedan od najistaknutijih grafičara koji je školovan, naravno što je bilo u to vrijeme rijetkost. Glavni motivi njegovih radova su priroda, pejzaži, likovi poznatih, poznatih poznatih ljudi, najčešće potre, portreti Njegoša uh, i veliki broj manastira. To je u principu to. A koga pozivate da dođe na izložbu? A, Ko je pozvan? Vama, apsolutno, pozvani su svi ljubitelji umjetnosti, ljubitelji grafike, jer stvarno mislim da na ovoj izložbi ima se što vidjeti. Dakle, večera su 20 sati, mi vidimo da je već sve spremno. A, tako da, eto, još neka dva sata, ali tako, do, do početka izložbe. Vjerujemo da, da će biti ovo još jedna a, lijepa noć, naravno, a, za sve ljubitelje umjetnosti.